Stefan Mojsilović, dirigent Srpskog pjevačkog društva Sloga iz Sarajeva, istakao je da s organizacijom humanitarnog koncerta sa kolegama iz kamernog hora Smjera za crkvenu muziku i pojanje Muzičke akademije u Istočnom Sarajevu željeli da daju lični doprinos kako bi se što prije prikupila sredstva za liječenje sugrađanina Vladimira Stanojevića. Naš koncert je već negdje bio zakazan za ovaj termin, međuvremenu se pojavila akcija donacija za Vladimira Stanojevića, tako da smo uklopili i njegovu, da kažemo, potrebu sa našim koncertom, tako da mislim da smo izabrali i dobar trenutak i dobar termin za to dvoje. Nastup imamo već nešto zakazano, pozive i za Beograd i za neke druge gradove, tako da pred nama jedan ponovo onaj pravi koncertni period. Prošla je korona, tako da se vrlo radujemo nastupima, svim je ovo jedan od njih, tako da vrlo lijep početak nove koncertne sezone. Dirigent kamernog hora Smjera za crkvenu muziku i pojanje Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu Rade Radović ističe da su na koncertu izvodili duhovnu muziku posvećenu predstojećem najvećem hrišćanskom prazniku Vaskrsu. Ovo bi trebalo da bude mnogo ovakvih koncerata i imam ideju da praktično napravimo mnogo ovakvih koncerata. Mnogo smo se svi uspavali nakon korone, epidemije i nakon svih onih stanja, pogotovo evo sad ako govorimo o svom ansamblu, kamernom horu koji je u okviru obrazovne institucije, a sve obrazovne institucije, dobro znate, su bili ograničeni razno raznim preprekama za javno predstavljanje, tako da je došlo vrijeme konačno da kamerni hor predstavi ono što je u 20 godina svog postojanja predstavljao, ne samo ovdje kod nas u Istočnom Sarajevu, u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, nego i cijeloj regiji i Evropi. Tako da što se kamernog hora tiče, ovo je u ovom našem semestru, posmatram to na taj način kalendarski, prvi od nastupa. Bit će ih u narednom periodu, zaključno sa julem i u septembru, bit će ih više, bit će cjelovečernji koncert i raznim povodima. Ovaj povod sada je, dakle, u pitanju je humanitarni koncert, ali bit će mnogo tih koncerata, mnogo tih nastupa sa ciljem da se prezentuje ono što mi radimo, a to je horska muzika. Vladimir Stanojević iz Istočnog Sarajeva boluje od teškog oboljenja bubrega, pa mu je za liječenje neophodna transplantacija, za koju je potrebno oko 150.000 maraka.